Dobroveč, pratite vesti radio televizije Stara Pazova. Dan nakon što je posle pokušaja grupe Srba da blokiraju put u selu Banjska na Kosovo i Metohiji došlo do oružanog sukoba u kojem je poginulo troje napadača i jedan pripadnik kosovske policije, svi prilazi Banjskoj su i dalje blokirani jakim snagama policije, a oko sela je raspoređen veliki broj policajaca u oklopnim vozilima. Bezbednosna situacija je i dalje napeta, tvrdi policija u Prištini. Portparol Evropske unije Peter Stano ponovio je da je Evropska unija jasno osudila jučerašnja dešavanja u selu Banjska na severu Kosova i Metohije, da je došlo do veoma opasne situacije i da mora da dođe do deeskalacije. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić navodi da je ovo svakako najteži dan za našu zemlju i naš narod od 2004. i 2008. godine. Ubistvo policajca je za osudu i nešto što nikom nije bilo potrebno, ponajmanje srpskom narodu. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Inđiji su u saradnji sa policijom u Pančevu intenzivnim operativnim radom rasvetlili tešku krađu izvršenu na štetu javnog preduzeća infrastrukture Železnica Srbije i uhapsili F.Đ. 43 godine zbog postojanja osnova sumnje da izvršio krivična dela teška krađa i uništenje i oštećenje javnih uređaja. Sumnja se da je u prethodnom periodu na brzoj pruzi Beograd-Novi Sad na deonici između Beške i Čorta Novaca podesnim predmetom provalio u dva metalna kontejnera iz kojih je ukrao baterije za napajanje kamera na videonadzoru i jedan kompletan kontejner sa opremom za napajanje nadzornih kamera. Materijalna šteta izvršena ovim krivičnim delima procenjuje se na oko 17 miliona dinara. Po nalogu Osnovnog javnog tužilaštva u Staroj Pazovi, F.Đ. je određeno zadržavanje do 48 časova, u kom roku će uz krivičnu prijavu biti priveden tužilaštvu. U Beogradu je otvoren 11. međunarodni sajam naoružanja i vojne opreme Partner 2023. Više od 150 domaćih i stranih proizvođača predstavit će se tokom 4 sajamska dana. Do 28. septembra u halama 1, 4 i 2A, kao i na otvorenom prostoru Beogradskog sajma, bit će izloženi aduti srpske namenske industrije, ali i drugih zemalja. Na sajmu je predstavljen novi adut srpske namenske industrije, samohodna haubica Nora B-52NG Perun. U pitanju je artiljerijski sistem nove generacije koji je prvi put pred očima javnosti, od kojeg se očekuje da će dodatno unaprediti sposobnosti Vojske Srbije i biti u narednom periodu jedan od bitnih aduta na stranom tržištu. Otvaranju sajma prisustvovao je ministar odbrane Miloš Vučević. Vučević je na otvaranju rekao da sajam svake godine ima uzlaznu putanju i da je mnogo značajniji i veći od onog koji se održao pre dve godine. Danas i sutra isplaćuje se jednokratna pomoć države roditeljima dece uzrasta do 16 godina. Prve uplate su već od jutros na računima mnogih roditelja. Za mesec dana za pomoć od 10.000 dinara prijavljeno je 1.101.232 dece. Ministar finansija Siniša Mali rekao je da će 500.000 dece novac dobiti danas, dok će preostalih 600.000 dobiti 10.000 sutra. U Srbiji je pokrenuta kampanja Ne pali strnjiku, čiji je cilj da zaustavi štetnu praksu paljenja biljnih ostataka na njivama nakon žetve. Kampanjom koja je počela 4. septembra skreće se pažnja na štetnost i kažnjivost paljenja strnjike i pružaju savjeti kako da se žetveni ostaci zbrinu na način koji ne šteti životnoj sredini i ne ugrožava zdravlje i bezbednost ljudi. Samo tokom prethodne godine zabeleženo je oko 15.000 požara uzrokovanih paljenja na otvorenom. U Golubincima je održan prvi međunarodni sabor potkivača konja. Pre tri godine održan je prvi sabor potkivača konja, a sa željom da ova manifestacija zaživi, da se organizacija unapredi, a broj gostiju i posetilaca proširi, ove godine sabor potkivača konja dobio je međunarodni karakter. Osim potkivača iz Srbije, događaj su svojim učešćem obogatili gosti iz Hrvatske i Slovenije. Kobilu Drinu potkivali su svi učesnici iz sabora, a u jednom trenutku je stajala na samo
dve noge. Brojni posetioci pomno su pratili čitav proces potkivanja, pri čemu je korišćena najbolja oprema i pokazano izvesno umeće. Za stare zanate poput potkivanja ovakvi događaji igraju veliku ulogu u očuvanju tradicije, razmeni iskustava i podsticanju druženja i saradnje među zanatlijama. Na Vidovdanskom trgu u naselju Banovci Dunav okupio se veliki broj sugrađana koji su došli da podrže humanitarni koncert Podunavlje za kosmet. Pored članova kulturno-umetničkih društava iz mesta Novih i Starih Banovaca i Belegiša, takođe pesnika poreklom sa Kosova, nastupili su i talentovani čuvari narodne tradicije i kulture iz različitih delova Kosova i Metohije, a program je otvorio dečiji hor hrama Svetog Vasilija Ostroškog iz Novih Banovaca sa repertoarom kosovskih pesama. Bila je ovo treća godina kako koncert za pomoć Kosovu i Metohiji u Podunavlju zajednički organizuju pravoslavna hrišćanska zajednica Prepodobna Anastasija Srpska iz Belegiša i humanitarna organizacija Svi za kosmet. Organizatori su prepoznali potrebu da pomažu srpskom narodu na Kosovu i Metohiji koliko mogu, tako da je svako od posetilaca mogao da ostavi dobrovoljni prilog u skladu sa svojim mogućnostima. Svaki humanitarni skup ima dušu, naglasili su organizatori, a koji prikupljenim donacijama pomažu porodice, narodne kuhinje, manastire, crkve i sve ljude na Kosovu i Metohiji kojima je pomoć potrebna. Kuglaški klub Jadran je u subotu na svom terenu u trećem kolu Superlige Srbije pobedio kuglaški klub Vihor iz Sombora rezultatom 7-1 i time ostvario prvu superligašku pobedu. Sledeću utakmicu u okviru najvišeg ranga takmičenja u kome se Golubinčani nalaze igraće ove nedelje u Subotici sa ekipom Spartak 024. Sutra malo do umereno oblačno sa dužim sunčanim intervalima, vetar će biti slab i umeren. Jutarnja temperatura do 17, a najviša dnevna od 23 do 28 stepeni. Pratili ste vesti Radio Televizije Stara Pazova. Hvala na pažnji i prijatan ostatak večeri.